Desetu godinu zaredom Novak Đoković je polufinalista u Njujorku. Branilac trofeja sastaje se sa opasnim Francuzom koji nije izgubio set na turniru, ali je bez ijedne pobede u prethodnih 12 mečeva sa najboljim teniserom sveta. Polufinale US Opena 2016. Novak Đoković, Gael Monfils. Petak u 21 čas na prvom programu RTS-a.